Što je današnjim skupom urađeno i koji su ciljevi u budućnosti? Pa danas smo obilježili 9. januar kao dan patriotizma, sjećanje na početak genocida nad Bošnjacima 92. i 95. Jako je važno da sa dnevno političkog terena raspravu o onome što se desilo 9. januara 1992. godine, kada je zasjedala Karadžićeva takozvana Skupština srpskog naroda i obznanila projekat Velike Srbije, genocida i uništenja države Bosne i Hercegovine, da to na određen način prezentiramo cjelokupnoj bosansko-hercegovačkoj, ali i svjetskoj javnosti, a ujedno da mobiliziramo sve bosansko-hercegovačke patriotske snage, bošnjački narod, na odbranu od moguće nove agresije, novih pokušaja podjele i novih pokušaja genocida. Jer ukoliko ne budemo gajili kulturu sjećanja na ono što su zločinci učinili, svakako da nam nakon 11. genocida zločinci i zločinačka velikosrpska politika planira 12. genocid. Da li se ovim obilježavanjem dana negira genocid nad Bošnjacima? Obilježavanje 9. januara kao dana sjećanja se u stvari održava sjećanje na čin projektovanja najvećeg zločina na tlu Evrope poslije Hitlera, poslije nacističke Njemačke, i u tom kontekstu možemo govoriti da je ovo obilježavanje neophodno i naša inicijativa koju smo pokrenuli prihvaćena je ne samo u bosansko-hercegovačkoj javnosti, nego je prihvaćena u cjelokupnoj bošnjačkoj bosansko-hercegovačkoj dijaspori. Hvala vam puno na razgovoru.